Najvažnija dešavanja na produktnoj berzi u Novom Sadu tokom protekle nedelje, rast cene pšenice, dešavanja na svetskim berzama. Tokom prošle nedelje izvozne aktivnosti na tržištu pšenice, kukuruza i soje doprinele su intenziviranju robno-berzanskog trgovanja. Prometovano je 650 tona robe, a vrednostni obim prometa bio je 15 029 250 dinara. Po pravilu, povećanje izvoznih aktivnosti doprinosi rastu cena proizvoda, baš kao i rastu berzanskog prometa. Pšenica je prometovana u količini od 300 tona, a nakon duže cenovne stabilnosti hlebnog zrna, cena je porasla na 17,82 dinara po kilogramu, odnosno 16,20 bez PDV-a, što je više za 3,18%. Tržište soje beleži minimalni cenovni rast od 0,05%, a prosečna cena bila je 42,12 dinara po kilogramu, odnosno 38,29 bez PDV-a. Kukuruzom standardnog procenta vlažnosti nije trgovano na Novosadskoj produktnoj berzi tokom prošle nedelje, ali jeste prirodno sušenim kukuruzom sa povećenom vlagom od 14,5 do 16%, kojem se cena kretala u rasponu od 15,10 do 15,50 dinara po kilogramu bez PDV-a. Futures na pšenicu u Americi skuplji je za 0,13%, dok je cena futuresa na kukuruz ostala identična onoj od prethodne sedmice. Futures na soju skuplji je za 0,85%, a na sojinu sačmu za 1,46%. U Parizu futures na pšenicu skuplji je za 1,95%, a na kukuruz za 1,47%.